Delegaciji Francuske predstavljene su aktivnosti opštine Bela Palanka na unapređenju razvoja poljoprivredne proizvodnje. Bio je izuzetno konstruktivan sastanak, ljudi iz francuske delegacije su nas upoznali sa svojim primjerima dobre prakse, tako da smo dogovorili neku dalju saradnju. Ono što mi planiramo jeste da smo već kroz budžet opredelili sredstva gdje ćemo da podržimo lokalnu akcijnu grupu Catena Mundi, tako da se u narednom periodu planira i na terenu implementacija određenih planiranih aktivnosti. Lokalna akciona grupa Catena Mundi osnovana je 2019. godine na inicijativu Belopalanačkog udruženja Miris zavičaja. I u budućnosti odvijaće se saradnja između lokalne akcijone grupe i mreže i lokalnih akcijonih grupa sa teritorije Francuske. Između ostalog, opština Bela Palanka i sam Francuska imaju jedan zajednički projekat koji su radili, odnose se na jačanje kapaciteta ljudskih resursa poljoprivrednih proizvođača i on će se sprovoditi krajem ove godine. Saradnja je značajna i zbog iskustva Francuske u razvoju kapaciteta lokalnih akcionih grupa, ali i u poljoprivredi. Program LIDER, koji odlikuje i specifična forma odlučivanja, u ovoj državi se primenjuje 30 godina. LIDER je jedna metodologija, program koji omogućava lokalnim akterima da mobilišu fondovi, da onda isfinansiraju projekte koje su oni osmislili na lokalnom ruralnom nivou. Ono što je interesantno je da se ovde odluka ne donosi samo od funkcionera, već funkcioneri sada zajedno sa predstavnicima lokalnih asocijacija, stručnih udruženja, veterinarskih stanica, drugo, i zajednički izaberu ono što je najpozitivnije i najobuhvatnije za područje. Sa predstavnicima LIDER mreže i Francuskog ministarstva poljoprivrede u Beloj Palanci su boravili i predstavnici ambasade Francuske u Srbiji. Ovde smo jer Ministarstvo poljoprivrede Republike Francuske želi da pomogne Srbiji u radu sa ovim programom. Francuska ambasada također kroz mnoge projekte podržava ruralni razvoj u Srbiji. Mislim da imamo mnogo toga da naučimo jedni od drugih u smislu razvoja. Francuska ima iskustvo od 30 godina u implementaciji ovog programa sa lokalnim grupama jer on povezuje ljude da zajedno razvijaju poljoprivredu, ali i turizam na svojim područjima. Predstavnici Francuske istakli su i značajne turističke potencijale ovog kraja. Iz Bele Palanke poziv gostima da posete i manifestaciju Dani Banice.